Balkansko prvenstvo je 25. po redu jubilarno. Prošle godine je bilo u Rumuniji. Naša reprezentacija Srbije je bila treća, Bugarska druga, Rumunija prva, tako da će ove godine naša reprezentacija pokušati da se revanšira i da bude prva ili da osvoji srebrnu medalju, što bi bio uspeh, s obzirom da bugarska reprezentacija nastupa u izuzetno jakom sastavu. Balkanska federacija je član Svetske bodybuilding fitness federacije IBB, koja broji 191 zemlju članicu. IBB Svetska federacija organizuje godišnje preko 2000 takmičenja širom sveta. Dobili smo ovu organizaciju zahvaljujući uspešnom radu knjaževačkog kluba Apolon, koji ima dugu tradiciju od 1975. godine. Vi znate da je skoro bilo i svetsko prvenstvo u powerliftingu, gde se knjaževac pokazao kao izuzetan domaćin. Zahvaljujući tom radu dobili smo ovo balkansko prvenstvo i uveren sam da će ono biti organizovano super i da će svi učesnici otići iz grada prezadovoljni. Nama je drago da, eto, posle uspešnog organizovanja svetskog prvenstva budemo jedan od tehničkih organizatora i imamo izuzetnu saradnju sa klubom Apolon iz Knjaževca, koji je jedan od glavnih tehničkih organizatora koji je dobio tehničku organizaciju od strane Balkanske bodybuilding federacije i nam je stvarno čast da, eto, ova saradnja dugogodišnja se na ovaj način ostvari kroz jedno balkansko takmičenje, gde će biti veliki broj takmičara, jaka konkurencija, dolaze takmičari iz 10 zemalja, nam je čast da kao klub možemo da pomognemo u logistici, u opremi za zagrevanje, da pomognemo ljudstvu, da ovo takmičenje protekne najbolji način i da imamo, kao što sam rekao, sa Apolonom izuzetnu saradnju i da to je dokaz da ova dva sporta, powerlifting i bodybuilding, mogu da sarađuju. Nije samo šipka zajednička, zajednički su i takmičari, mnogi takmičari u bodybuildingu, takmičari su u powerliftingu i obrnuto. Očekuje nas jedno izuzetno jako balkansko prvenstvo, gde učestvuje 10 zemalja, sve bivše Jugoslovenske republike, Rumunija, Grčka, preko 20 takmičara iz Albanije, iz Bugarske, skoro 60 takmičara, znači izuzetna konkurencija. Za naše sugrađane je to prilika da na delu vide najkvalitetniji, najbolje takmičari i takmičarke koji su se kvalifikovali na njihovim nacionalnim prvenstvima. Biće tu više svetskih i evropskih prvaka i prvakinja, kako u bodybuilding kategoriji juniora, seniora, master, tako i u fizik kategoriji. Radi se o takmičarima koji su izuzetno definisane građe. Također će biti nekoliko ženskih kategorija, znači ženski fitness, body fitness, bikini model, gde će se pojaviti vrlo poznate u svetu, poznate i priznate takmičarke iz naše zemlje, iz Bugarske, iz Rumunije. Znači jedna izuzetna prilika da naši sugrađani i publika u Domu kulture 22. od 11 časova, gde nastupaju mlađe kategorije, i od 18 časova kada počinje zvanična ceremonija otvaranja, defile nacija i ove najatraktivnije seniorske kategorije. Ja koristim priliku kao organizator da se zahvalim opštini grada Knjaževca i predsedniku gospodinu Milanu Đokiću na nesebičnoj pomoći i podršci da ovo takmičenje bude na visokom nivou. Također se zahvaljujem Sportskom savezu grada Knjaževca, zahvaljujem se i turističkoj organizaciji i svim drugim entuzijastima i sportskim radnicima Knjaževca.